Opozicionari u Srpskoj smatraju da se predlog budžeta za narednu godinu i ekonomskih reformi mora vratiti u redovnu proceduru, te da ne vidi razlog zašto je sazvana hitna sjednica. Šef poslaničkog kluba PDP-a u Narodnoj skupštini Miroslav Brčkalo smatra da je neprihvatljivo da se strateški dokumenti usvaju po hitnom postupku, već da bi trebalo da budu razmatrani u redovnoj proceduri u formi nacrta. Ova vlada, gospodo, ne poštuje ni zakone o budžetu, zakon o podsticajima, a kamoli da poštuje neke memorandume. Poslanik NDP-a Krsto Jandrić predložio je da se predlog zakona o doprinosima i predlog zakona o dječjoj zaštiti razmatraju u formi nacrta, a ne po hitnom postupku. Smatram da se navedene tačke dnevnog reda ne mogu razmatrati u formi predloga po hitnom postupku, jer ne ispunjavaju uslove koje su potrebne za razmatranje u skladu sa članom 221 i 224 poslovnika o radu Narodne skupštine Republike Srpske. Poslanik SDS-a Nedeljko Glamočak ukazao je na kršenje poslovnika i niza zakona, jer kako je istakao, većina predloženih dokumenata po hitnom postupku nisu u skladu sa poslovnikom, zakonom i Ustavom Republike Srpske. Zloupotrebljavajući ovu poslovničku mogućnost donošenja određenih akata po hitnom postupku, neće dati rezultat. Prvo, ni ta hitna procedura nije ispoštovana. Vlada nije pismeno obrazložila koje su to štetne posljedice koje nastaju ako se ne promijene zakon o zaduženjima, dugu i garanciju. U svom obrazloženju nije dovoljno da se neće puniti budžet. Pa mogu se zakon promijeniti prije mjesec dana i 10 dana i nakon 20 dana i bilo kada pa da punimo budžet. Predsjednik PDP-a Branislav Borenović, koji je narodni poslanik, izjavio je da se pokazalo da vlast u Srpskoj ne želi da pravi bilo kakav dogovor u vezi sa normalizacijom odnosa u Narodnoj skupštini i Srpskoj. Obzirom da je nemoguće u uslovima u kojima konstantno raste otplata kredita, u kojoj vlada ne poseže za mjerama upravljanja dugom i ne smanjuje ogroman deficit koji se dešava u Republici Srpskoj, ostaje izgleda jedina mogućnost koju sam dobio od svog kolege iz jednog od evropskih parlamenta, to je da uruči ministru financija jednu srećku. Možda bude bilo sreće, pa da ogrebe nagradu koja je iznos 250 miliona funti, koji bi bio dovoljan iznos da zakrpimo sve rupe u budžetu. Predsjednica vlade Republike Srpske Željka Cvijanović pozvala je danas u Narodnoj skupštini predstavnika opozicije u Srpskoj koji su vlast na nivou BiH da deblokiraju 748 miliona maraka ukoliko brinu o građanima Srpske. Ona kaže od tog iznosa 250 miliona maraka ide direktno u budžet, dok ostalo služi za izgradnju saobraćajne infrastrukture. Ona je to izjavila u raspravi o predloženom dnevnom redu 25. posebne sjednice Skupštine. Vama smeta kad imamo rebalans, vama smeta kad nema rebalansa. Kad imamo, onda pričate kako nismo ništa dobro planirali, vidite vi kakav je to haos. Kad nemamo, onda što niste došli s rebalansom da vam vi kao pomognete da nešto malo popravimo, hvala lijepo, ja ne mislim da vi možete bilo šta tu da popravite. Pa onda nam dođete i pričate kako se pišu iste stvari u tom memorandumu koji smo potpisali sa poslovnom zajednicom i kako se neke obaveze ponavljaju, neka opredjeljenja, a pritome ne kažete šta ste vi zaustavili, pa kad smo mi ranije govorili o tome kako će se smanjiti opterećenje na rad, koja je to druga mjera koja treba da se uradi na nivou BiH da bi to moglo da se realizuje. Dakle, vi stalno baratate sa nekim parcijalnim informacijama. Inače, poslanik PDP-a Milenko Vićanović iz Bijeljine rekao je danas da vraća poslanički mandat kolegi iz gradskog odbora PDP-a u Bijeljini Cvjetinu Vilotiću, jer je obavljao dvije funkcije narodnog poslanika i direktora AD Komunalac Bijeljina. Jedan čovjek ne treba obavljati dvije funkcije, pa sam odlučio da zadržim mjesto direktora u Komunalcu. Nisam imao pritiske i nisam u sukobu interesa, rekao je Vićanović.